Najnoviji poslovno-sportski objekat u velikom gradištu, bruto površine 400 kvadratnih metara, finansiran je sredstvima delegacije Evropske unije i opštine Veliko Gradište u iznosu od 26.807.422 dinara. Objekat koji pripada javnoj ustanovi Sportski centar Veliko Gradište sastoji se od fudbalskih slačionica smeštenih u prizemlju, dok se na spratu nalaze službene prostorije sa kongresnom salom od 40 mesta. Slačionice su bile neophodne za dva fudbalska terena koja koriste lokalni klubovi. I službene prostorije koristit će, osim javne ustanove, Sportski centar Veliko Gradište, fudbalski klub i opštinski fudbalski savez. U sportskoj hali u neposrednoj blizini ovog objekta prethodno su ugrađeni hidrantska mreža i sistem za dojavu požara na površini od 1400 kvadratnih metara. Ovim radovima objekat je potpuno zaštićen od opasnosti od požara, što je ujedno bila i obaveza po nalogu Sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije. U protivpožarni sistem investirala je lokalna samouprava sredstva u visini od 3.445.758 dinara sa PDV-om. Halu redovno koriste sportski klubovi, rekreativci, učenici osnovnih škola i predškolci, ali i javne ustanove za organizaciju manifestacija.